Održano je veliko finale u ležećoj odbojci između ležećeg odbojkaškog kluba Turija i vječitog rivala Dublje. Prilog sa utakmice je kolega Gotovan Ležosarić. Žujado, hoćemo mi igrati u našu ležeću odbojku danas ili ćemo sjutra? Ja bi sjutra, a? Ajmo pribacit njima, nek bude lopta do. Evo je za seru. Poštovani gledalci, javljamo se sa terena. U toku je utakmica između Turije i Dublje. Ležeća odbojka je u pitanju. Vječiti rivali, evo, jako je zanimljivo. Ekipa Turije jako spremna, jako motivisana. Dublje baš i nisu. Prenosit ćemo vam ukratko šta se sve dešavalo. Evo, kao što vidite, oni prebacuju sa lijeve strane terena na desni cipele. Još se ne zna gdje je lopta. Evo ti sad ova paš da vidiš šta je sudinja. Ovo je bio jako precizan udarac. Upo tvrđavi! Si mislio osnovno se... Prdaš. Sve u svemu, jako interesantno, publika uzvikuje, navija. Pa gdje je u tom kažikom dokače nam loptu? Daj, volno loptu! Inače, ovdje su uvezeni njih nekoliko igrača iz Crne Gore. Ovo je njihov patent, ležeća odbojka. Maša lopta. Evo. U ovom trenutku sudija negdje u ćošku mezi, puši, pije, evo ga. Evo ga, bio je to smeč, kaka, prebačena lopta, prva u posljednjih 20 minuta. Neka malo kod nas. Mi smo uvijek, vidiš, prvi smo mi uvijek. Sumri. Evo. Ta se vraća ponovno u teren, da, i šta će se sada desiti, da li će se ostaviti u ćošku sahat 2 ili 3, to još ne znamo. Evo, jedan od njih izjavlja da on u penziji, da to nije njegov posao. Ležeća odbojka, moj klub me poslao ovdje da igra. Ako ne donesete. I uzao pare, i šta hoće više od mene, da im sad i radim. Mi smo prvo mjesto, ako ne donesete lopte, mi smo nama dva. Dragi gledalci, ovdje je stvarno jako zanimljivo, evo ja sam skoro za pultom zaspao. Dublje! Ovdje se više navija nego što se igra. Dublje! Čuju se uzvici Turija, Turija i Dublje, Dublje. Minuta, na jedan čas. Javit ćemo se kasnije toliko od vašeg lutajućeg reportera. Dublje, ja pijem, ja samo pobijem drevi. I popiju poljeka oko naša.